Trasu od Bihaća prema Srebrenici dugu skoro 500 km biciklom će preći i Zaim Karić iz Vevenja, ujedno i najstariji učesnik ovog maratona. Imam jaku volju, da nije tako, jaku volju, dok god može još, makar koji put, imam nadu još, da bi još koji maraton vozio, maraton mira i Slovenije. Poručio bi omladini da omladina bude studentima, da budu oni pametni, da nije tako to mržnja, šta ja znam, bez obzira na nacije, koje nacije, kako se piše, religije, da se ovo ne ponovi nikome više, ni u kakvoj zemlji. Biciklisti će do Srebrenice voziti 3 etape, Bihać Jajce, Jajce Sarajevo i Sarajevo Srebrenica. Njihov dolazak u Potočare se očekuje 10. jula u večernjim satima. Evo, 19. godina, stvarno ovo je zaživjelo, tu sad imamo 300 učesnika iz nekoliko zemalja sa jednim osnovnim ciljem, znači da ponesemo onu poruku koju već nosimo, evo, 19. put, da se nikad ne zaboravi i ne ponovi. Jednim našim ovakvim okupljanjem, znači raznih koncesija iz raznih država sa svih prostora Bosne i Hercegovine, mi nećemo dozvoliti da se ovo zaboravi. Majkama Srebrenice, odnosno preživjelima genocida, uvijek i svugdje trebamo govoriti i pokazivati da smo uz njih, da suosjećamo s njima, posebno ovih julskih dana. U znak sjećanja na žrtve genocida na Bihaćkom gradskom stadionu ranije je održan i performans građana i gostiju iz cijele države, koji simbolično svojim tijelima formiraju brojku 8372. Već sutra put Srebrenice iz Bihaća kreću tradicionalno i motoristi.